što hoću da kažem je da ja vidim napredak. Nemojte posustajati. Najlakše odustati. Najlakše je kad treba, da kažem, prelomiti, kad treba stisnuti da čovjek izdrži, čovjek odustane. I mi smo narod koji lagano odustaje. I mi smo narod koji malo radi na sebi. Mi puno radimo na drugim ljudima. Na sebi najmanje radi. Znači mi smo narod koji 20 godina klanja ne zna džuzame. I da pitamo se šta je umetu, ne mijenja se, šta će se kako se popravi stanje. Kako popravi stanje, ba ti nisu džuzame za 20 godina. Za 20 godina nisi se udostojio da učiš pravilno Kur'an, a ne znaš džuzame, ali ga učiš kada zaučiš da kažu ljudi ja me kama, ja me raka, da još koji nešto prouči. Nego tebe stid proučiti Kur'an. Za 20 godina vjeri, neću govoriti da vas nema u džematima, to je činjenično stanje, nažalost, da veliki broj vjernika nisu redovni u džematima. Ne radimo na samo usavršavanju. I ovakvi skupovi su nešto na čemu mi moramo raditi, insistirati da na sebi radimo. Da mi kao vjernici napredujemo. Jer da vam braćo, arapski jezik je najvažnija veza između nas i Kur'ana. Ta veza je pukla davno. Davno pukla. Mi je moramo obnoviti. Mi je moramo obnoviti i moramo na tome ustrajati. Zašto ovo govorim? Govorim zato što živimo u društvu ljudi koji sve vide pesimistično. I ljudi koji su lijeni. I onda želi da ti budeš lijenkom. Allah u Kur'anu navodi primjere munafika i vjernika. U 89. ajetu sure Nisa, 89. ajetu, 88. ajet, Allah govori i kaže želi nevjernici da budete nevjernici ko oni pa da budete isti. Ovaj ajet je vrlo zanimljiv, vrlo bitno. Žele nevjernici, voljeli bi, kaže Allah oni, da budete nevjernici ko oni pa da budete isti. Mi svugdje u životu imamo situaciju da neko od nas uspješi u nečemu. Šta radi čovjek po svojoj prirodi? Želi spustiti tog čovjeka dole, da moli Allaha da on propadne trgovina, moli Allaha da on propadne kao čovjek, da kaže na kraju, sad smo isti tako kapsamo. Jer ne može podnijeti, ne kaže uspio on, odu ja uspjet. Mi se ne radimo uspjehu drugih ljudi, on nas rastuži, pokazuje na naš slab iman, a u isto vrijeme ne radimo na tome da tog čovjeka i njegov uspjeh uzmemo kao dokaz da se može uraditi nešto. Ne, mi radimo suprotno od toga. Mi želimo njega spustiti, kao što nevjernici. Oni mogu da postanu vjernici pa da budu gore. Što opet budu isti. Ne, cilj je da ja sam lijen i mrsko mi je i ne mogu ja ću napasti i kurs i reći nema fajde i nema toga ništa i šta bez je gubiš vrijeme. Milion nekih će ti razloga čovjek navesti, jer on nema volje i ne može da sebe pobjedi, kada će doći tebi reći, kad tebe udalji, reći sad je dobro i on ne zna, niko ne zna i da ostavimo svi džahili, svi na istom levelu. Moramo na sebe raditi.